ključni akcent, ključno težište naših platformi je ekonomski razvoj. I vi ste jako dobro postavili ovo pitanje, osjećajući vjerovatno da je to jedna od suštinskih tema. I samo da vam kažem još, u ovoj izbornoj kampanji pokušavaju mnogi ponovo na nekakvim retorikama odcjepljenja, podjela Bosne, skrenut kampanju u nekakvim pogrešnim tokovima, huškačke retorike. Međutim, birači to više nisu baš posjetljivi za to. Mi ne reagujemo, vjerovatno ćete primijetiti, na ove nekakve izjave koje su sračunate prije svega da se bacanjem petardi digne veliki dim. Mi ne reagujemo na to i pričamo o suštinskim problemima građana.